Elektroprivreda Crne Gore i konzorcijum slovenačke i italijanske kompanije Litostroj i ABB potpisali su ugovor o rekonstrukciji i modernizaciji hidroelektrane Piva vrijedan 10,3 miliona eura. U Pivi očekuju da će ovim projektom biti povećana pogonska spremnost, odnosno stabilnost energetskog sistema Crne Gore. Realizacijom projekta predviđena je rekonstrukcija opreme sistema turbinske regulacije, sistema upravljanja čitavom elektranom, monitoring sistema. Cilj projekta je povećanje pogonske spremnosti i pouzdanosti u radu, osim toga i produženje radnog vijeka elektrane za narednih 40 godina. U posljednje dvije godine prihod hidroelektrane Piva iznosio je preko 2 miliona eura, a ovim projektom bit će omogućen i dodatni. Realizacijom ovog projekta obuhvaćeno je, odnosno, i pružanje sistemskih pomoćnih usluga tipa tercijalne regulacije, sekundarne regulacije, black starta. Do sada je u elektroenergetskom sistemu Crne Gore Perućica pružala ove usluge. Tu u režimu plus minus 20, u opsegu plus minus 20 megavata. HEP Piva kao pribransko postrojenje sa velikom akumulacijom ove usluge može znatno efikasnije i znatno bolje može da pruža. Podsjetit ću ovo što rekao ste, da je elektroprivreda na račun ovih usluga prihodovala 2 miliona evra u prethodne dvije godine radom Perućice, znači dodatnim radom u sistemu HEP Pive sigurno da se očekuje dodatni prihod. Slovenačka kompanija Litostroj 1976. godine isporučila je dio opreme hidroelektrani Piva, koja više od 40 godina radi veoma dobro, ali je i dobro održavana. Od nove opreme očekuju da bude istog kvaliteta. Napomenut ću da je iz ovog ugovora obaveza Litostroje isporuka mašinske opreme, hidrauličkih komponenti, opreme turbinske regulacije i pomoćne mašinske opreme. Demontaža drugog agregata planirana je u aprilu naredne godine, što će biti prva ozbiljna rekonstrukcija od ugradnje opreme 1976. Osim rekonstrukcije i modernizacije, u Pivi planirani su kapitalni remonti agregata 1, 2 i 3. U prethodnoj godini, to je 2017. urađen je kapitalni remont agregata 1. U narednoj godini planiran je kapitalni remont agregata 2 i 21. kapitalni remont agregata 3. Planirana vrijednost sredstava koja će se uložiti u agregate je nešto oko 6 miliona. Kako poručuju iz hidroelektrane Piva, tokom rekonstrukcije elektroenergetski sistem Crne Gore funkcionisaće bez problema.